Vrijeme je za prvi dnevnik. Dobar vam dan. Evo što izdvajamo iz današnjeg izdanja dnevnika. Vanredno zasjeda Dom naroda Parlamenta Federacije Bosne i Hercegovine. Na dnevnom redu izbor sudija Ustavnog suda Federacije BiH. Ruska vojska se priprema za bitku za Herson, ključni grad na jugu Ukrajine. 5 mjesnih sredina u gradu Doboju uskoro će biti spojeno na gradski vodovod. Sredstva osigurali Fond za zaštitu životne sredine i energetsku efikasnost Republike Srpske i grad Doboj. Vanredna sjednica Doma naroda Parlamenta Federacije Bosne i Hercegovine, na čijem je predloženo dnevnom redu izbor sudija Ustavnog suda Federacije BiH, zakazana je za danas. Ispred zgrade Federalnog parlamenta je Dženita Mešanović. Dženita, je li počela sjednica? Damira, još uvijek nije, ali se svakog trenutka ovdje u zgradi Federalnog parlamenta očekuje početak zasjedanja Federalnog doma naroda. Upravo kako si kazala, delegati će danas razmatrati imenovanje sudija Ustavnog suda Federacije Bosne i Hercegovine, i to po dvije tačke dnevnog reda. Najprije potvrđivanje prijedloga imenovanja sudija Ustavnog suda Federacije koje je dostavio predsjednik Federacije Marinko Čavara, a potom i izbor sudije Ustavnog suda Federacije. O čemu se zapravo radi? Naime, konsenzusom koji su postigli predsjednik Federacije Marinko Čavara sa dva potpredsjednika Milanom Dunovićem i Milikom Mahmudbegović, utvrđena su tri imena za nove sudije Ustavnog suda Federacije. To su Ajša Softić iz reda Bošnjačkog naroda, Mirko Miličević iz reda Hrvatskog naroda i Branimir Orašanin iz reda Srpskog naroda. Dakle, nedostaje četvrti sudija. Na onoj prvobitnoj listi koju je dostavio Marinko Čavara bilo je i četvrto ime, to je ime Dubravka Čampare. Međutim, konsenzus nije postignut oko tog imena, te će danas o tome odlučivati ovdje delegati u Domu naroda, i to prema listi kandidata koju je dostavilo Visoko sudsko i tužilačko vijeće. Ti kandidati rangirani su u tri grupe: odličan, vrlo dobar i dobar. Razgovarali smo sa predstavnicima bošnjačkog naroda ovdje u Domu naroda. Oni kažu da pozicija četvrtog sudije zapravo pripada sudiji iz reda bošnjačkog naroda, te da će insistirati da to bude neko ime iz ove prve grupe najbolje rangiranih kandidata. Dakle, vidjet ćemo kako će se situacija do sada ovdje razvijati u parlamentarnoj praksi. Sve je moguće, to smo vidjeli hiljadu puta do sada ovdje u parlamentu federacije. No, ono što želim istaći jeste da važno je spomenuti da je Ustavni sud Federacije Bosne i Hercegovine godinama bio u blokadi. Radio je sa 5 od 9 sudija, dakle nisu mogli normalno da obavljaju svoj posao zbog toga što je predsjednik Federacije Marinko Čavara zapravo odbijao da izvrši svoju ustavnu dužnost, a to je da pokrene proceduru imenovanja sudija Ustavnog suda Federacije. Upravo to prepoznala je američka administracija, zbog čega se predsjednik Federacije Marinko Čavara u junu ove godine i našao na američkoj crnoj listi, nakon čega je zapravo vrlo brzo i ušao u sam proces imenovanja. Kako sam kazala, sjednica u ovim trenucima treba da počne, a mi ćemo o svim detaljima, naravno, blagovremeno izvijestiti javnost. Damira. Dženita, hvala ti za ovo javljanje. Kolegica Dženita Mešanović izvještavala za Dnevnik 1. Novoimenovani komandant ruske vojske u Ukrajini, Sergej Surovikin, izjavio je da je situacija u Hersonu napeta, dok istovremeno traje evakuacija oko 60.000 stanovnika tog grada, jer se očekuje ukrajinska protivofanziva. Rusija nastavlja kampanju gađanja ukrajinske infrastrukture. Ruska vojska nastavila je kampanju gađanja ukrajinske energetske infrastrukture, a u udarima je bez struje ostalo više od 1100 gradova, sela i naselja. Snabdijevanje strujom je prekinuto i Enerhodar u gradu najbližem nuklearnoj elektrani Zaporižje, dok je ruska komanda saopćila da je odbila napad na tu centralu. Novi ruski komandant u Ukrajini, general Sergej Surovikin, je u svom prvom intervju kazao kako je situacija u ključnom južnom gradu Hersonu napeta. NATO-vo vodstvo oruženih snaga Ukrajine dugo vremena od kijevskog režima zahtjeva ofanzivu na Herson, ne uzimajući obzir bilo kakve žrtve među ukrajinskim oruženim snagama i civilnim stanovništvom. Naša obavještajna služba ima informaciju o tome da Kijev sprema masovni raketni napad na hidroelektranu Kahovskaja i masovni raketno-artiljerijski napad na Herson bez obzira na mete. Prema navodima proruskih čelnika u Hersonu, u toku je evakuacija oko 60.000 stanovnika tog grada. Pod ovim okolnostima donijeli smo jedinu odluku koja može smanjiti rizike na civile.
najavljujem preseljenje, dobrovoljno preseljenje i odlazak za građane Berisave, Bilozerke, Velike Oleksandrivke i Snihurivke. Sve je besplatno. S druge strane, Reuters se objavio pozivajući se na neimenovane izvore da je Rusija sa Iranom dogovorila dodatnu isporuku dronova kamikaza te iranskih raketa koje prema ruskim izvorima uspješno izbjegavaju ukrajinsku protivzračnu odbranu. No NATO je već poručio da će isporučiti Ukrajini sisteme protivzračne odbrane protiv iranskih dronova kamikaza. Ukrajina razmatra prijedlog prekida diplomatskih odnosa sa Iranom. Moramo se prisjetiti da sama činjenica ruskog obraćanja Iranu za takvu pomoć je priznanje Kremlja da se nalazi u vojnom i političkom bankrotu. Strateški to im svakako neće pomoći. Već samo dalje svijetu dokazuje da je Rusija na putu poraza i pokušava uvući nekog drugog kao saučesnike u svom teroru. Pri tome je ukrajinska vojska objavila da je od prvog kontingenta iranskih dronova od 1750 komada oborila oko 70% tih letjelica. Također, Ukrajina smatra da se Kremlj suočava sa nedostatkom projektila, pa navodi kako je zaliha projektila Iskander smanjena na svega 13%. Sjedinjene Države će osloboditi dodatnih 15 miliona barela nafte iz svojih strateških rezervi da bi umirile cijene tog energenta. Predsjednik Joe Biden ne isključuje povlačenje dodatnih količina. Analitičari ističu da, kako se bliži početak novembra i izbori za američki kongres, Bijela kuća nastoji da sačuva stabilnost cijena, čemu u prilog ide i oslobađanje 180 miliona barela iz strateških rezervi koje istječe upravo početkom novembra. U sudu Bosne i Hercegovine nastavljeno je suđenje u predmetu respiratori. Jedan od stotinu uređaja oznake ACM 812A je donesen u zgradu suda. O njegovoj klasifikaciji svjedočio je prošle sedmice vještak kojeg je angažovalo tužilaštvo BiH Leandro Peki, biomedicinski inženjer i stručnjak za medicinske aparate. Peki je rekao da sporni respiratori nisu uređaji namijenjeni za jedinice intenzivne njege. Podsjećamo, Fadil Novalić, Jelka Milićević, Fahrudin Solak i Fikret Hodžić optuženi su za nabavku stotinu respiratora vrijednosti 10 miliona 530 hiljada maraka, a optužnica im na teret stavlja zloupotrebu položaja, trgovinu utjecajem, falsifikovanje službenih isprava, pranje novca i nesavjestan rad u službi. Zahvaljujući podršci Fonda za zaštitu životne sredine i energetsku efikasnost Republike Srpske, 5 mjesnih sredina u gradu Doboju, koje decenijama imaju problem u snabdjevanju pitkom vodom, uskoro će biti spojeno na gradski vodovod. Vrijednost prve faze, koja podrazumijeva izgradnju primarnog voda, je 500 hiljada maraka, a sredstva su solidarno osigurali Fond i grad Doboj. Realizaciju projekta vodosnabdijevanja 5 mjesnih sredina Krnjinskog kraja grad Doboj je već započeo. Projektna dokumentacija je završena i dio sredstava osiguran. Sporazum sa Entitetskim fondom za zaštitu životne sredine i energetsku efikasnost znači osigurana sredstva za izgradnju glavnog voda. Fond će učestvovati u ovom projektu sa 50% sredstava, to jeste sa 250 hiljada konvertibilnih maraka i grad Doboj sa 250 hiljada konvertibilnih maraka. Sredstva su obezbijeđena. Jedan dio sredstava nedostajući obezbijeđuje fond, bit će izgrađen glavni vod, onda ćemo vjerojatno dogovarati zajedničku saradnju na izgradnji sekundarne mreže i priključenju. Stanovnicima krnjinskih naselja ovo mnogo znači. Ilija Mišić iz Lužana, 50 godina, koristi svoj vodovod i vlastito pumpno postrojenje. Pokvari se nešto tamo vamo, ja to moram. Ja sam nekad znao po noći ustavati da popravim, jer nema žena, nemaju djeca itd. Gradska voda je gradska. Povećanje broja korisnika nameće potrebu proširenja kapaciteta, posebno u sve nepovoljnijim hidrološkim godinama. Naravno da i proširenje, ono sve ono što radimo i u pridjelu sa Reni Bunarima je nešto što će i garantuje da u narednom periodu ćemo imati redovno snabdijevanje svih građana pitkom vodom. Slijedi javni poziv i odabir izvođača radova, od čega, uprkos osiguranim sredstvima, zavisi početak radova. Narednim minutama vijesti sa sportskih terena. Ženska kadetska fudbalska reprezentacija danas od 14 sati igra protiv Norveške meč prvog kola kvalifikacija za evropsko prvenstvo. Fudbaleri Borca plasirali su se u osminu finala Kupa BiH. Izabranici Vinka Marinovića su gostima porazili Krupu 1:3. Danas se igraju preostale utakmice 16. finala Kupa BiH. 5 susreta počinje u 14 sati, a 2 sata kasnije počinje i 9 mečeva. Odgođen je
meč dva rudara iz Kaknja i Hambile. Poslednju utakmicu 16. finala odigrat će Čelik Zenica i Sarajevo, a ona počinje u 18 sati. Informacije o vremenu za kraj dnevnika. Jutros je u našoj zemlji bilo pretežno sunčano vrijeme. Najniža temperatura izmjerena u 8 sati je bila na Sokolcu 0, a najviša u Neumu 15 stepeni. Danas će u našoj zemlji preovladavati sunčano vrijeme uz malu do umjerenu oblačnost. U Bosni novo na oblačenje tokom noći na četvrtak. Dnevna temperatura od 18 do 23, na jugu do 26 stepeni Celzijevih. Dnevnik je završen. Za najnovije informacije u svakom trenutku i naše propuštene emisije posjetite portal federalna.ba. Hvala vam na pažnji i doviđenje.